Javni konkurs za izbor udruženja za realizovanje projekata Kancelarije za mlade grada Šapca koji se finansiraju sredstvima iz budžeta grada trajao je od 16. do 30. januara. Od strane 6 udruženja pristiglo je 10 različitih prijava i predloga projekata, od kojih je komisija izabrala 8 projekata, 5 udruženja koji će realizovati programe Kancelarije za mlade. Udruženje Centar za realizaciju novih ideja realizovat će projekte Savjetovalište za decu i mlade i medijske pismenost i vršnjačko nasilje. Holistički centar Put pozitivne promjene realizovat će projekte Mala matura i edukacija za tinejdžere i profesionalni i lični razvoj mladih. Sportsko-dijagnostički centar Šabac realizovat će projekat Programirana fizička aktivnost mladih za celoživotnu fizičku formu. Udruženje građana Sunčev sjaj, projekte Javni nastup i prevencija narkomanije i marketing i komunikacija, a udruženje Svetlost projekat Probaj bunt. U saopštenju Kancelarije za mlade navodi se da će projekti koji su prošli biti realizovani od polovine februara do kraja godine, a za njihovu realizaciju izdvojeno je 3.322.500 dinara.